može. Pa ključno u ovoj utakmici je bila jaka odbrana, dobar timski duh, bili smo svi kao jedan. Od prvog do posljednjeg trenutka smo znali da nemamo šta da izgubimo, išli smo na sve ili ništa. To je to, mislim da je to presudilo. Fizički ekipe su sve manje više slične, jedino što je moglo da. Ok, u redu, a prolazimo kao druga ekipa iz naše grupe. Najvjerojatnije ćemo se ukrstiti sa Letonijom, kakva su očekivanja za taj duel? Pa da, u toj grupi sa kojom se mi ukrštamo, pobjedni prvi nosioci su Letonija, oni su prošli, mi ćemo igrati sutra sa njima. I ne znam, kažu da su dobri, pa vidjet ćemo. Dobro, u redu, hvala za školski sport Srbije. Moje ime je Đonić Aleks. Hvala.